Udruživanjem sredstava za finansiranje realizacije mera aktivne politike zapošljavanja predviđenih lokalnim planskim dokumentima obezbeđen je ukupan iznos od preko 750 miliona dinara, uz učešće Nacionalne službe za zapošljavanje od preko 400 miliona dinara. Nacionalna služba za zapošljavanje jedinice lokalne samouprave u predstojećem periodu zaključit će sporazume o načinu i postupku realizacije mera aktivne politike zapošljavanja, nakon čega će biti raspisan javni poziv, odnosno konkurs. Mere koje će se realizovati i kroz sufinansiranje su javni radovi, subvencija za samozapošljavanje, subvencija za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih, stručna praksa, pripravništvo za mlade sa visokim obrazovanjem, pripravništvo za nezaposlene sa srednjim obrazovanjem i sticanje praktičnih znanja.